5%, naravno bili smo spremni da isporučimo i znatno veću količinu vode da je bilo potrebe, ali ono su uglavnom ustavljeno na 3.600.000 m3 na godišnji nivou. Naši kapaciteti su vjerojatno baš do 50% veći, ali ono što je najbitnije, to je da su svi građani Pirota i 21 selo koje se nalazi u sistemu vodovoda imali su uvedeno vodovodsku mrežu. Ono što je problem kod svih javnih preduzeća pa i kod vodovoda, to je tabela sa pravnom snagom. Znači, po sistematizaciji i po planu formu bi trebalo imati 102 radnika, mi smo 2018. godine završili sa 92. Osjetan je nedostatak radnika, govorim pre svega o fizičkim radnicima i sve nam je htjeli da realizujemo brojne investicije koje imamo, ali nadam se da će to biti razrešeno i najavljeno da će ovo naravno biti u i ostvarenim troškovima za nas. Planirana cena za 2018. je bila 43 dinara, a ona se tokom 2018. godine kretala od 40,28 do 55,65 u skladu sa kretanjima na svjetskim tržištima. Tako, na svjetskom tržištu. Tako da je prosječna cena, znači nabavljenog mazuta u bila 44,25 školama, radili smo i neke poslove koji nam nisu bili obaveza, nisu bili zadati, ali smo smatrali da u interesu grada i građana i lepote naše grada treba uraditi i to, tako da, evo kažem, to je jedan od razloga što sam izdao konstataciju, a normalno što je najvažnije i kroz šta se gleda najčešće uspešnost rada nekog javnog preduzeća, to su ti finansijski rezultati, finansijski izveštaji, kao što vidite iz našeg predatog materijala, mi smo i u ovoj godini poslali pozitivno, imali smo prihode 280 miliona dinara, rashode neko oko 286, tako da je ostvareno dobit neko oko nešto manje od 4 miliona dinara, što je mislim, jedan najrealniji dobit, više od toga bilo previše, manje od toga bilo bi malo, ali eto, svakako da ima i... Za potrebe grada, to su uglavnom, kao što znamo, projekte za uređenje saobraćajnica u gradnim selima i uređenje trotoara. Kada je reč o drugim korisnicima, pružili smo usluge o tipa za škole Dušan Radović, 8. septembar, predškolsku ustanovu Čukljivac, Zmaj, regionalnu deponiju. Imali smo značajno učešće u izvedbi dokumentacije za uređenje fasada stambenih zgrada. To je, da kažem, projekat koji je u fazi razvoja i spomenuli se program energetske efikasnosti grada Pirota, gdje grad sufinansira na izradu tih i dokumenta i kasnije izvođi radova, a to je ono da vidimo u gradu kako izgleda u praksi. Također, ono što je možda još biti najbitnije, imali smo govorili i realizovana prva dva postavanja u svojoj opštini Pirot, ograđen jedan projekat za potrebe opštine Dimitrovgrad i jedan za potrebe opštine Babušnice. Takođe, imamo nekoliko projekata vrlo bitnih koje smo ugovorili krajem prošle godine, a realizacija i završetak se sprovodi u ovoj, a pre svega izmajom izradu projekata za potpunu rekonstrukciju i dogradnju novog vojske u Pirotu. Takođe, nastavak uređenja kanala Lavoz, uređenja dela korita reke Bistrici, dva nova mosta na reci Bistrici i uređenje glavne ulice celom dužinom u selu Krupac. Kada je reč o službi nadzora, prošle godine je vršen nadzor, odnosno praćen su investicije do 53 lokacije i za potrebe, dakle, grada gde je grad iz budžeta finansira investicije i za potrebe takođe da razvoj. Nadzor je ostvaren oko 47 miliona i ne oporezen je dobit oko 3 miliona. Za mene je najznačajnije kada razgovaramo, jer neko je pre 10 godina imao hrabrost, mogućnost i smjelost da izgradi regionalnu sanitarnu deponiju i koja, i sami znate kako je problem odlaganja komunalnog otpada na teritoriji Republike Srbije i sada novom politikom upravljanja komunalnim i neopasnim otpadom na teritoriji grada Pirota treba da dovedemo do određene investicione aktivnosti koje će tu taj ceo ciklus da poboljša. I upravo iz tih razloga tokom 2018. godine imali smo investicionu aktivnost koja je usmerena pre svega na početak izgradnje drugog dela i druge ćelije regionalne sanitarne deponije, jer prva ćelija regionalne sanitarne deponije ima kapacitet do avgusta meseca 2022. godine. Druga ćelija ima
da bude izgradnjena kapacitet 12 do 14 godina, tako da izgradnjom i završetkom Prujećev je grad Pirot i Pirotski okrug u narednih 15 godina i više imaće mogućnost za bezbedno i sigurno obavljanje neopasnog otpada. Najvažnije je u toj politici da